Zdravo. Vi gledate još jednu emisiju iz serije Zakoni zdravlja. Danas govorimo o rađanju. Nalazimo se u kliničko-bolničkom centru odjeljenje ginekologije i akušerstva. Priča o nastajanju novog ljudskog bića počinje upravo ovdje i nekoliko mjeseci ranije. Sam proces rađanja je izuzetno složen, ali također i procesi koji prethode ovom složenom činu. Mi ćemo vidjeti kako se odvija ovaj kompletan proces u priči koja slijedi. Emisija koju ćete upravo vidjeti objašnjava kako se stvara ljudsko biće i kroz koje faze prolazi čovjek da bi došao na ovaj svijet. Ovo je emisija o vama. Sada ćemo proputovati malo kroz vrijeme i vratiti se u prošlost. Proučit ćemo nevjerovatnu priču o stvaranju čovjeka, priču punu čudesnih događaja. Pogledajmo šta je ljudsko biće bilo u prošlosti. Organizam od jedne ćelije u majčinoj utrobi, bespomoćno biće kome je potrebna zaštita, biće je manje od zrnca soli. I vi ste se nekada sastojali od samo jedne ćelije, kao i svaki drugi čovjek i žena na našoj planeti. Potom se ova ćelija podijelila na dvije. A potom su se one razdijelile na četiri ćelije. Pa na osam, pa na 16. Ćelija je nastavila da se dijeli i onda se prvo pojavio komad tkiva. Potom se taj komadić uobličio u svoju formu i razvio ruke, noge, oči. Postao je 100 milijarda puta veći od početne ćelije i 6 milijardi puta teži. Desila se serija čuda i od kapljice stvara se novo ljudsko biće koje mi upravo gledamo. Zaokupljeni svojim svakodnevnim životom, uglavnom ne primjećujemo jedno od najvažnijih čuda koje se odigrava pred našim očima. To čudo jeste čudo stvaranja ljudskog bića. Prvo čudo stvaranja ljudskog bića odvija se u ženskom tijelu, u organu koji se naziva jajnik. Čudo nastaje tako što jajna ćelija počne da sazrijeva. Ona mora da prevali dug put. Prvo će ući organ poznat kao Falopijev kanal. Potom će prijeći veliku razdaljinu u tom kanalu dok ne stigne do majčine utrobe. Nedugo prije nego što sazrijevajuća jajna ćelija napušta jajnik, Falopijev kanal se priprema da je uhvati.
On veoma pažljivim pokretima pokušava da locira tu jajnu ćeliju na vrhu jajnika. Kao rezultat svojih napora, kanal nalazi sazrijevajuću jajnu ćeliju i privlači je k sebi. Tako je jajna ćelija započela svoj put. Ona će morati da prijeđe cijeli Falopijev kanal. Ali ona nema male unutrašnje organe da joj pomognu da to učini, nema peraja i noge. Zbog toga je stvoren specijalan sistem koji pomaže jajnoj ćeliji da se kreće. Milioni ćelija na unutrašnjoj površini Falopijevog kanala nalaze se u pokretu kako bi osigurali da jajna ćelija stigne u majčinu utrobu. Te ćelije postavljaju dlačice zvane cilije na svoju površinu. Dlačice leže u pravcu materice. Na taj način one šalje jajnu ćeliju u pravom smjeru, kao kada bi se neka dragocijenost prenosila iz ruke u ruku. Razmislite o tome za trenutak. Ove dlačice su deo prilično inteligentnog plana i postavljene su tamo gdje im je i mjesto, sa oblikom koji je prilagođen da obavi svoju funkciju. Sve one zajedno izvode pokrete prenošenja u istom smjeru. Ako jedan dio ovih ćelija ne bi izvodio svoju funkciju ili ako bi tu funkciju obavljale u nekom drugom smjeru, jajna ćelija ne bi stigla do svog cilja i čovjek ne bi mogao da se rodi. Ali ova tvorevina nema mane i svaka ćelija besprekorno obavlja posao koji joj je određen. Na taj način jajna ćelija napreduje pravo na svoje posebno pripremljeno mjesto, a to je majčino tijelo. Jajna ćelija koja se tako pažljivo prenosi može da živi samo 24 časa. Ako u tom periodu nije oplođena, umrijeće. Da bi bila oplođena, potreban joj je vitalan materijal za to, a to je spermatozoid koji će doći iz muškog tijela. Spermatozoid je u stvari ćelija čija je funkcija da prenosi genetske podatke muškarca u jajnu ćeliju u ženskom tijelu. Kada se pobliže pogleda njegov oblik, spermatozoid izgleda poput mašine koja je posebno izrađena da nosi taj teret. Prednji dio spermatozoida pokriven je oklopom. Ispod prve površine nalazi se i druga površina oklopa, a ispod te druge površine leži teret koji nosi spermatozoid. U tom teretu nalazi se 23 hromozoma koja pripadaju muškarcu. Sve informacije o ljudskom tijelu do najsitnijih detalja sadržane su u hromozomima. Da bi nastalo novo ljudsko biće, 23 hromozoma u spermatozoidu moraju da se sjedine sa 23 hromozoma u majčinoj jajnoj ćeliji. Na taj način bit će postavljeni prvi temelji čovjeka sa 46 hromozoma. U prednjem dijelu spermatozoida štiti vrijedan teret od svih opasnosti na putu koji on treba da prevali. Ali dizajn spermatozoida nije ograničen samo na to. Usred samog spermatozoida nalazi se moćan motor čiji je kraj povezan sa repom spermatozoida. Sila koju proizvodi motor pokreće rep poput elise i to omogućava spermatozoidu da se brzo kreće. Pošto motor stoji usred spermatozoida, potrebno je gorivo da se pokreće. I ova potreba je bila unaprijed predviđena, pa je tako najproduktivnije gorivo za motor, fruktoza, stavljena u tečnost koja okružuje spermatozoid. Na taj način ima sasvim dovoljno goriva za motor, za cijeli put koji će spermatozoid da prevali. Thank you.
Zahvaljujući svom savršenom dizajnu, spermatozoidi idu pravo prema jajnoj ćeliji. Kada se uzme u obzir dužina spermatozoida i razdaljina koju on pređe, ispada da je brzina njegovog kretanja ravna brzini sportskog čamca. Proizvodnja ovih čudesnih motora obavlja se na najstručniji mogući način. Unutar svakog testisa centra za proizvodnju spermatozoida nalaze se mikroskopske cijevi koje su sve zajedno duge 500 metara. Proizvodnja u tim sićušnim cijevima odvija se poput pokretne trake unutar neke savremene fabrike. Oklop spermatozoida, motor i rep proizvode se i sklapaju naizmjenično u jednu cjelinu. A krajnji rezultat tog procesa je pravo čudo inženjerske struke. Moramo malo da se zamislimo kada se suočimo sa ovom realnošću. Kako ove nesvjesne ćelije znaju kako da pripreme spermatozoide u adekvatnom obliku, uprkos činjenici da ništa ne znaju o majčinom tijelu? Kako su one naučile da naprave oklop, motor i rep koji je spermatozoidu potreban u majčinom tijelu? Kojom inteligencijom one sastavljaju sve komponente u pravilnom poretku? Otkud znaju da će biti potrebna fruktoza? Kako su naučile da izgrađuju motor kojeg pokreće fruktoza? Postoji samo jedan odgovor na sva ta pitanja. Tvorac je namjerno stvorio spermatozoide i sjemenu tečnost u njima, zarad produžetka ljudske vrste. Neki 250 miliona spermatozoida dospije u majčnu utrobu u jednom naletu. Ovaj broj je namjerno velik zato što se spermatozoidi čim uđu u majčno tijelo suočavaju sa smrtnim opasnostima. Tu ih čeka gusta mješavina kiselina u majčnom reproduktivnim organima, koja je načinjena da bi se borila protiv bakterija. Ova kisela mješavina je smrtonosna i za spermatozoide. Za nekoliko minuta zidovi materice bit će opkoljeni milionima mrtvih spermatozoida. Nekoliko sati kasnije većina od tih 250 miliona spermatozoida je mrtva. Kiselo jedinjenje, koje je najvažnije za zdravlje majke, toliko je moćno da može bez problema da uništi sve spermatozoide koji dospiju matericu. U tom slučaju ne bi moglo da dođe do oplodnje i ljudska rasa ne bi mogla da preživi. Ali u majčinom tijelu postoje odbrambeni mehanizmi protiv opasnosti sa kojima će se spermatozoidi suočiti. Tokom proizvodnje spermatozoida u muškom tijelu dodaje se jedno bazično jedinjenje u tečnost koja sadrži spermatozoide. To jedinjenje djelimično eliminiše efekat kiseline u majčinom tijelu. Zahvaljujući tome, izvjestan broj spermatozoida proći će do majčine utrobe i uspjeće da stigne na ulaz Falopijevog kanala.